silazak Svetog Duha na apostole, duhovi, trojice. Poslušavši reči Hristove, apostoli se vratiše po njegovom vaznesenju u Jerusalim i tu na molitvi sačekaše silazak Duha Svetoga. Deseti dan po Hristovom vaznesenju pojavi se Sveti Duh u vidu velike plamene buktinje i razdeli se plamenim jezicima na sve apostole. Tada oni dobiše čudesne moći, između ostalog moć da govore mnogim jezicima i da čine čudesa. Mnogo ljudi tada poverova u Hrista i krstiše se u njegovo ime. Naša crkva praznuje ovaj događaj u 50. dan posle vaskrsenja ili 10. dan posle vaznesenja Hristovog spasovdan i zove se duhovi ili trojice. Za ovaj praznik se u našim hramovima služi sveta liturgija, unosi se sveža trava i cveće i posle molitve klečeći i moleći se Bogu pletu se venci koji se odnose domovima i stavljaju pored slavskih ikona u kući i kandila. Tropar, glas osmi. Blagosloven jesi Hriste Bože naš, iže premudri lovci, javljej, niz poslav im duha svjatago, i tijem ulovljej veseljeniju celo vjeko ljubče, slava tebije. Ohridski prolog, sveti vladika Nikolaj.